svima. Blago... Blagodaću i milosrđem i čovekoljubljem jedinorodnoga Sina Tvoga, sa kojim si blagosloven, sa presvetim i blagim i životvornim Tvojim duhom, sada i uvijek i u vjekove vjekova. Svetinje svetima. Napuni vladiko sveti čašu. Blagoslovi toplotu. Usam toplotu, vere, toplotu, puna duha Toplota svetoga. vere, puna duha svetoga, toplota vere, puna duha svetoga, toplota vere, puna duha svetoga. Bože, što mi šlo. Đakone, pristupi. Evo pristupa, našem caru Bogošom, daj mi vladiku čekku za tijelo Gospoda Boga i spasa našega Isusa Hrista. Tebi đakonu ime. Dejanu. Dejan, daj se presveto i prečito tijelo, Gospod Boga spasa našeg Isusa Hrista, zapuštenje grehova Tvojih i način tječenja. Amin. Amin. Presvetim prečitim tijelom, Gospod Boga spasa. Koji se pojavio. Čini reči da sve se naši stanje da sve se da je prišao da se dajno nekad pročišćenje svetim tajnom za Gospodu ne bude ga sudio na osobu, već i isceljenje duše i tela. Amin.